Reforma javne uprave jedan je od zadataka na putu Srbije ka Evropskoj uniji. Teži se upravi koja zapošljava profesionalce na osnovu njihovih znanja, veština i kompetencija, a ne na osnovu drugih kriterijuma. U tom procesu imamo dugogodišnju finansijsku i svaku drugu podršku Evropske unije, ali i Sigmu, koja proverava kako nam ide. Posle 5 godina nedavno je objavila novi izveštaj. On pokazuje ono što Evropska komisija zove da je Srbija moderately prepared, znači umereno spremna za članstvo u Evropskoj uniji u oblasti javne uprave. Šta to znači, na kratko rečeno? To znači da je stanje, da kažem, solidno, ali da još uvijek mnogo toga ima da se uradi da bi administracija stvarno bila spremna na članstvo u Evropskoj uniji i naravno i da bi građani i preduzeća bili sa tim stanjem zadovoljni. Ako pogledamo malo rezultate u pojedinim oblastima, Srbija je napravila najveći napredak u oblasti pružanja usluga i elektronske uprave. Evropska unija insistira na modernizaciji i digitalizaciji, profesionalizaciji javne uprave. Upravljanje ljudskim resursima slaba je tačka reforme, ocenjuje Sigma. Tu je najveći problem u tome što je većina najviših menadžera u državnoj upravi, najviših rukovodioca, praktično stalno u položaju vršioca dužnosti. Znači, nemate na tim položajima ljude koji su izabrani po propisanoj proceduri i postavljeni na položaj za trajanje jednog mandata. To je veliki problem, pa na primjer to da je broj prijavljenih kandidata za pojedina radna mesta u državnoj službi relativno nizak. Znači, ima jakih tački, ima slabih tački, sve u svemu situacija je solidna, ali još je veliki manevarski prostor za poboljšanje. Srbija se u odnosu na prethodni izveštaj izdigla iznad proseka u regionu i u upravljanju javnim finansijama. Sigma posebno ističe napredak državne revizorske institucije. Državna revizorska institucija u Srbiji je jedna profesionalna institucija koja ima po zakonodavstvu i u praksi relativno visoki stepen nezavisnosti. I ono što je zanimljivo, njene se preporuke poštuju. Znači, velika većina, praktično sve njene preporuke su ispoštovane u tom smislu da institucije u kojima DRI radi svoje revizije, da postupaju po preporukama državne revizorske institucije. To je jedno ovako ostrvo odličnosti, da tako kažem, u sistemu javne uprave u Srbiji. Za 10 godina državnu revizorsku instituciju Evropska unija poduprla je sa 2 miliona evra. U kompletnu reformu javne uprave iz evropske kase slilo se 200 miliona evra, a postoji direktna budžetska podrška koja se Srbiji od 2016. godine sukcesivno uplaćuje. Izveštaj Sigme ulazi u godišnji izveštaj Evropske komisije o napretku.